se nalazimo u školskoj biblioteci osnovne škole Vuk Karadžić u Novom Pazaru, čiju ćemo istoriju, rad i poslovanje kratko predstaviti u ovoj reportaži. Sa osnivanjem osnovne škole Vuk Karadžić u Novom Pazaru 1986. godine počinje sa radom i njena školska biblioteka. U početku sa malim brojem knjiga, ali vremenom taj broj se povećava. Najčešće kupovinom i poklonima u knjigama iznosi 11.338 komada. Fond knjiga se deli na učenički i nastavnički, a đačka lektira je razvrstana po razredima. Pored lektirnih knjiga, tu je i dečija književnost, enciklopedije, rečnici, literatura za nastavnike koja obuhvata dela iz pedagogije, didaktike i metodike nastave. U sklopu biblioteke nalazi se čitaonica sa 30 čitalačkih mesta, kao i odvojen deo za bibliotekare. Biblioteka raspolaže veoma skromnim fondom lektira na srpskom i bosanskom jeziku. Program rada biblioteke, pored svakodnevnih poslova, obuhvata i organizovanje susreta sa pesnicima i piscima, uređivanje panoa, učestvovanje u svim školskim manifestacijama, komunikaciju sa bibliotekarima u okruženju sa Narodnom bibliotekom Stefan Prvovenčani u Kraljevu, pripremu prostora za različite sastanke, seminare i radionice. U biblioteci rade profesor srpskog jezika Zenon Mučić i profesor razredne nastave Eroldina Salković, koji su nosioci svih aktivnosti koje se održavaju u biblioteci. Možemo pitati učenike naše škole šta čitaju. Smina, šta tamo čitaš? Ja čitam roman Ruža koja je napisao Nura Bazlik Hubir. Šta ti se najviše dopada u knjizi? To što je knjiga nepredvidiva, nikad ne možemo da očekujemo šta će se desiti, već tek na kraju saznamo. Šta kog učenika? Kada čitaš? Koja lektirna knjiga ti se najviše dopada? Dečaci iz Pavlovaca. Šta ti je najzanimljiviji lektir? Jeste kada je dečak jako je bio bolestan otišao da pomogne svojim prijateljima. Da li čitaš knjige van školske lektire? Da, naravno. Koja ti je ona? Sumrak Stefana Majera. Koju knjigu preporučuješ drugarima? Svima bih preporučila da čitaju roman od našeg pisca Zahmije Bulića Bato Hubira.